Prva faza je namenjena isključivo poslodavcima koji će od 10. do 31. oktobra moći da se prijave za učešće u programu na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Pristup portalu Moja prva plata kao i prijavljivanje poslodavaca za učešće u programu biće omogućen 10. oktobra posle 14 časova. Druga faza je namenjena nezaposlenim licima koja će za učešće u programu moći da se prijave od 6. do 24. novembra, takođe na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Treća faza programa odnosi će se na izbor kandidata od strane poslodavaca. Poslodavci će imati mogućnost da vrše proces selekcije prijavljenih kandidata od samog početka njihovog prijavljivanja, a povezivanje kandidata će poslodavci obaviti u periodu od 27. novembra do 8. decembra. U roku od 7 dana od konačnog izbora kandidata na istom sajtu biće objavljena lista oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Četvrta faza realizacije programa podrazumijevaće potpisivanje trajnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavaca i izabranog kandidata i početak osposobljavanja nezaposlenih lica biće u periodu od 1. januara do 15. januara 2024. Planirano je da se u program Moja prva plata u novom ciklusu uključi do 10.000 mladih starosti do 30 godina sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva. Program će se sprovoditi kod poslodavaca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 meseci, realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Tokom trajanja programa Nacionalna služba za zapošljavanje će na mesečnom nivou isplaćivati mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu naknadu u iznosu od 28.000 dinara, dok će mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivati 34.000 uz uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad, kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje. Javni poziv za ovogodišnji program Moja prva plata i sve informacije o programu nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i na sajtu Moja prva plata.